الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد دوست سواك زهولا بريبادا ناشم غسبودارو الله سبحانه وتعالى صلوات ميري سلام الله بسانيك الله ميلنيك محمد عليه الصلاة والسلام njegovu časnu porodicu, njegov uzor te ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Braćo moja draga i uvažene sestre, kao što ste čuli u najavi, mi se večeras družimo sa knjigom, a ujedno i sa istom tribinom namaz radost oka moga. Prije nego počnemo govoriti na zadatu temu, imam potrebu i smatram da je to i vjerska i moralna obaveza da se zahvalimo ovim našim organizatorima koji su zaista mnogo toga uložili da se mi ovako večeras lijepo osjećamo. Naizgled nije to ništa teško, ali vjerujte da ovi čestiti momci već danima radi na tome da se mi ovdje danas u svakom pogledu lijepo osjećamo. Ja nemam običaj zaista, ali večeras moram istaknuti jednu osobu, pošto nažalost takvo je vrijeme da kada se ljudi hoće okupiti na koridi ili negdje u disku ili u kafani, tada ih niko ne opstruira. Kada se ljudi hoće okupiti da uči Allahu u vjeru, tada mnogi ljudi daju sve od sebe da se takvi skupovi ne desi. Što je čudo zaista. Pa se ja poimenično zahvaljujem našem Rami Isaku koji je zaista mnogo truda uložio da se mi večeras ovdje družimo. Ja jednom isto napominjem, Allah vas nagradio, ova tribina će se ponoviti u možda 20 gradova Bosni, pa vas molim ako neko već i snima, nek snima samo sebi privatno, ali da se to nigdje ne objavljuje. Kada je u pitanju knjiga Namaz radost oka moga, na samom početku smatram da je bitno napomenuti da je namaz bez imalo sumnje najbitniji tjelesni ibadet u islamu. Namaz je najbitniji tjelesni ibadet u islamu. Zato bi vjernik i vjernica trebali mnogo pažnje da posvećuju ovom ibadetu. Kada je u pitanju namaz i bosanski jezik, mi na bosanskom jeziku imamo jednu mnogo kvalitetnu knjigu od Šeha Safeta Kuduzovića, Svojstva namaza Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Knjiga koju vidite pred vama i preda mnom, stoga neće tretirati svojstva namaza, jer Šejh Safet je zaista napisao nešto nakon njega na bosanskom jeziku, po mom skromnom mišljenju, više niko ne treba pisati o svojstvima namaza. Pa sam ja, želeći da ostavim iza sebe neko trajno djelo, a da se opet vezuje za namaz, odlučio da napišem knjigu koja će biti u jednu ruku dopuna knjizi Šeha Safeta Kuduzovića. Mi ako pogledamo u ljude u našem podneblju, vidjet ćemo da postoje tri kategorije ljudi. Imamo ljude koji ne klanjaju, ili što bi naš narod kazao, šaraju. Pa je za njih posvećen prvi dio knjige, prvo poglavlje, gdje smo govorili detaljno o vrijednosti namaza, o odlikama namaza. Govorili smo i o opasnosti grijeha ostavljanja namaza. Pa je prvi dio knjige ciljano posvećen ljudima koji još nisu uspostavili bešvakat. Drugo poglavlje je drugo jednoj skupini ljudi koji već klanjaju, ali jednostavno u tom svom namazu imaju neke stvari koje nisu autentične, pa bi trebali određene stvari da popravi. Mi ćemo poslije o svemu tome detaljno govoriti ako Bog da. Druga kategorija ljudi, ljudi klanjaju ali imaju grešaka, pa smo pokušali da ukažemo na greške koje se vezuju za abdest, za gusul, odlazak u džamiju, za šartove i uvjete namaza, sam namaz. To je drugo poglavlje koje je potrebno sigurno velikom broju ljudi. I treće poglavlje, možda i najbitnije poglavlje za ljude koji su ovo sve prošli, redovno klanjaju, nemaju grešaka, ali nisu osjetili slast namaza, nisu nikada zaplakali u namazu. Pa je treće poglavlje, po mom skromnom mišljenju, i najbitnije poglavlje
koji govori o skrušenosti u namazu i praktičnim savjetima kako i na koji način da čovjek namaz doživi onako kako ga je doživio Božji poslanik alihi salatu wasalam. Svakako, kada budemo govorili konkretno o greškama u namazu, vi znate da u našem podneblju ima neke tabu teme, dizanje ruku, vezanje ruku, micanje prsta, izgovaranje amin i tako dalje. Pa sam ja pokušao na jedan, mislim, tolerantan način da pojasnim da su to stvari koje ne smiju biti razlogom cijepanja muslimana. Sve su to dobrovoljne stvari, sunneti, ali koliko malo govorimo o skrušenosti u namazu, a to je srž namaza kao što ćemo vidjeti poslije. Pa počinimo iz početka. Prvo poglavlje govori o vrijednosti namaza u islamu. Zaista ova knjiga ima jedan cilj, prvenstveno da ljude potakne, da ih podstakne da počnu redovno klanjati namaz. Nažalost, moramo konstatirati, i mi živimo na istoj planeti, u istim gradovima, velik broj ljudi koji se deklarišu kao muslimani, zbog sitnih stvari ostavljaju namaz. Nekada je to utakmica, nekada je to šetnja, nekada je to shopping, nekada je to izlet, nekada i tako dalje. Dobro, neko ostavi namaz zbog nečeg krupnog, nije ispravno, ali ljudi ostavljaju namaz zbog sitnica. Pa je veoma bitno u ovom prvom poglavlju da govorimo o vrijednosti namaza i da govorimo o opasnosti ostavljanja namaza. Pa nekoliko odlika namaza, čisto, pazite, ovo što ću vam ja večeras kazati, ja sam nekoliko dana pokušavao da rezimiram ovu cijelu knjigu za jedno predavanje. Pa odlike namaza nekoliko. Prvo djelo za koje ćemo biti pitanji na sudnjem danu, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, prvo za što ćete polagati račun je namaz. Pa ako namaz bude validan i dobar, gledat će se u druga djela. Ne bude namaz validan i dobar, neće se ostala djela ni gledati. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, govoreći o svom ummetu, ljudi će ostavljati karike islama. Zamislite islam kao jedan lanac sa više karika. Pa kaže, ljudi će ostavljati karike islama, prva karika koju će ostaviti je suđenje po Allahovom zakonu, a zadnja je namaz. Kad insan ostavi namaz, nema više karike koja ga drži za islam. Pa je to opasno. Pa je opasno da čovjek ostavi namaz. Allahov poslanik alejhi selam, kada su mu nastupile smrtne muke, vi znate kad insanu nastupe smrtne muke, tada govori o najbitnijim stvarima. Znate šta je poslanik govorio? As-salate, as-salate, wa ma malakat yaminukum. Pazite, o moj ummete, na namaz. O moj ummete, pazite na namaz, kaže prenosioc hadisa, toliko je ponavljao te riječi da je počeo hroptati izgovarajući u svojim prsima da ummet ostavi najveću oporuku, čuvajte svoj namaz. Vi znate kada je Allahu poslanik alejhi selam uzdignut u noći Mi'rađa na sedmo nebo, u direktnom razgovoru sa gospodarom, bilo je na početku propisano 50 namaza. Allahu akbar. Pa je Božji poslanik vraćajući se sreo Musa, pa mu kaže Musa alejhi selam, ana jarrabtu nas, ja sam, kaže, jarrabtu nase, ja sam, kaže, probao ljude, nemoguće da ljudi klanjaju 50 namaza. Pa se poslanik vraćao više puta, molio gospodara, pa je palo na 5. Ali mu kaže uzvišeni Allah u vjerodostojnom hadisu, 5 vi klanjate, a kod mene se broji 50. Pa je to velika stvar, klanjaš namaz 5 puta, a kod Allaha je to 50 namaza. Isto tako, nismo mi svjesni, vidjet ćete još nekada kroz knjigu, knjiga je prepuna hadisa koji govori o vrijednosti namaza, kaže Allahu poslanik jedne prilike prolazi pored kabura, friško ukopan. Kaže, ovaj dole sad u zemlji, da može izić i klanja 2 rekiata koja vi počinjete. Šta je 2 rekiata? Draže bi mu, kaže, bilo nego cijeli dunjaluk.
pa nismo svjesni veličine namaza za dva rekiata. Božji poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu o sabahskim sunnetima, ne o farzima, o sunnetima. Dva, kaže, rekiata, kratka rekiata, sabahskih sunneta, vrijedni su od cijelog dunjaluka. Allahu ekber. Šta mislite koliko su vrijedni farzi? Dva rekiata sunneta vrijedni od dunjaluka. Koliko su vrijedni farzi kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala? Koliko je samo hadisa kojima je spomenuto da je namaz razlog opraštanja grijeha? Kaže Allahu poslanik, kada čovjek stane klanjati namaz, donesu mu se grijesi na pleća. Pa kada god on čini ruku i seždu, grijesi spadaju. U drugom vjerodostojnom hadisu kaže Allahu poslanik, primjer pet namaza je primjer rijeke. Zamislite, kaže, da neko od vas pet puta se kupa u rijeci. Allahu ekber. Rudar se jednom okupa i fin iziđe, čisko suza. Šta misliš da se pet puta okupa? Ma čoveče, miris bi bio... Kaže Božji poslanik, primjer namaza je primjer insana koji se u rijeci kupa pet puta. A svi mi dnevno imamo mnogo grijeha, pa je namaz prilika da nam se grijesi oprosti. Ja znam velikom broju naše omladine, naših ljudi, kada krene sa odlukom, ja bi počeo klanjati. Šeitan dolazi, pet puta dnevno klanjat, pet puta abdestit, pet puta, nemoguće. Kao da je on prvi insan na planeti koji će klanjat pet vakata. Tako njega šeitan ustraši. Pet puta dnevno abdestit, halo, nemoguće, pa nemoguće. A milioni ljudi klanjaju pet vakata. Pa insan treba da bude svjestan kolika je nagrada obavljati pet vakata namaza. S druge strane, znate kako u islamu, sve što je vrijedno ima i drugu stranu. Rekli smo, nažalost, živimo u vremenu kada velik broj naših Bošnjaka gleda utakmicu i ostavi namaz. Gleda film, otišao je trčati, otišao je u shopping, otišao je na izlet i tako dalje. Pa kao što je namaz jedno od najboljih dijela u islamu, i ostavljanje namaza jedan od najvećih grijeha. Ja znam da je to nakad našim Bošnjacima teško progutat. Kaže Ibnul Kajim rahmetullahi alehi u knjizi koju je posvetio maksuz samo ostavljanju namaza. Kaže, islamski učenjaci imaju konsenzus da je ostavljanje namaza grijeh. I koga ostavi, to je teže, kaže, nego blud, nego alkohol. Ostaviti namaz je teže nego bludničit, nego piti alkohol. Koliko imate ljudi kod nas, kakav je svinjetina, ou, a ostavi namaz ko ništa. Ostavljanje namaza je jedan od najvećih grijeha u islamu. Kaže uzvišeni Allah govoreći o džehennemlijama. Ma selekakum fi saqar, qalu lam nakum min al-musallin. Šta je to? Šta vas je dovelo u džehennem? Prvi odgovor, nismo klanjali. Allahu ekber. Allahu ekber. Allah nam prenosi razgovor sa džehennemlijama na sudnjem danu. Zašto? Da se mi preispitamo. Šta je to što vas je dovelo u džehennem? Nismo, kaže, klanjali. Prvi odgovor. Kaže Allahu poslaniku u vjerodostojnom hadisu, zaista između čovjeka, između širka, vi znate, širk najveći grijeh, između nevjerstva je ostavljanje namaza. Namaz je taj koji insana čuva od širka i od nevjerstva. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu, ko propusti samo jednu ikindiju, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, samo jednu ikindiju ko propusti, kao da je izgubio svu porodicu i sav imetak, oduši sva djela samo zbog jednog namaza. Pa insan, braćo moja draga i cijenjene sestre, treba da poreda prioritete u svome životu. I cilj ove knjige zaista jeste da kod ljudi pobudi i probudi želju da redovno klanjaju namaz.
Ja sam naveo u knjizi, ali ovdje nemamo vremena, stavove učenjaka, prvenstveno stav hanefijskog mezheba. Da vidite kako je taj mezheb koji je kod nas zastupljen, kako je bio rigorozan u pogledu ljudi koji ostavljaju namaz. Evo još nekoliko hadisa koji se vezuju za namaz. Kaže Allahu poslaniku hadisu Osmana ibn Affana, ko klanja jaci u džematu ko da je klanjao pola noći. La ilaha illallah. Ako klanja sabah u džematu ko da je klanjao cijelu noć. Pogledajte vrijednosti. Klanjaš sabah u džematu i klanjaš jaci u džematu i spavaš cijelu noć, a meleki pišu kao da si klanjao cijelu noć. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, doista su najteži namazi licemjerima sabah i jacija. Kada bi znali kakva je nagrada u njima, dolazili bi puzajući. Hajde sad zamislite zbog čega bi neko od nas otišao u džamiju puzajući. Trebalo bi da ti neko zacijeni veliku cifru. E tolika je nagrada za namaz u džematu, kaže Božji poslanik, kad bi ljudi znali nagradu namaza u džematu, dolazili bi puzajući na namaz. Jedne prilike dolazi slijepac Božjim poslaniku. Kaže Allahu poslaniče, ja ne mogu ići u džamiju, nema me ko voditi. Kaže Allahu poslanik, ne moraš, klanjaj kod kući. Pa je krenuo kući, kaže Božji poslanik, etesme'u nida. A kad čuješ li ti jezan? Kad čujem, moraš se kao odazvat. Allahu ekber. Slijepac, još on navodi kada Allahu poslaniče tada u Medini ima divljih životinja. Ne vidim, nema me ko voditi, džamija podaleko. Kaže, moraš doći na namaz u džemat. Zbog bitnosti namaza u džematu. Spomenuli smo malo prije, dva rekiata sabahskih sunneta, kaže Allahu poslanik u hadisu vjerodostojnom, bolji su od svega na čemu iziđe sunce. Bolji od cijelog dunjaluka. Dragi moji brate, cijenjena sestro, dva rekiata sunneta na kojima je poslanik učio kul huvalla i kulija sa fatihom. Klanjaju se za 3 minute. Bolji su ta dva rekiata od cijelog dunjaluka. Pa dosta puta nismo svjesni kolike nagrade prolaze pored nas na način što ne klanjamo namaz. Ja sam u knjizi tamo govorio podetaljno o propisima koji se vezuju za potvrđene sunnete, koji se vezuju za farze. Ono što je interesantno, mi znamo, svi mi klanjamo prije sabaha 2 rekiata, 4 prije podne, 2 poslije podne, 2 poslije akšama i 2 poslije acije, tu je 12 rekiata za koje je poslanik rekao koji kontinuirano klanja, kuća će mu biti u džennetu. Ali ima jedan hadis koji je malo poznat našem narodu, kaže Allahu poslanik, Allah je džehennemskoj vatri zabranio onoga ko ustrajno klanja 4 rekiata sunneta prije i 4 rekiata poslije podne farza. Znači 12 rekiata, 4 prije farza, pa 4 farza i još 4 sunneta. Ko to, kaže, bude kontinuirano radio, Allah je njega zabranio džehennemu. Isto tako u knjizi ima dosta govora, znači jedno poglavlje o jutarnjoj nafili. Mu'min žudi za namazom. Mi smo malo prije spomenuli kako šeitan pripadne čovjeka, kako ćeš klanjati. Namaz je nešto čemu se žudi. Poslanik kaže, ja Bilal, ekini salate, erihna biha, o Bilale, pruči kamet, ma daj da se odmorimo, da stanemo pred svoga gospodara. Pa mu'min žudi za namazom, on žudi za stajanjem pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala, pa je njemu taj period od sabaha do podne dug, daj mi nešto da radim. Pa je propisano u islamu u periodu od izlaska sunca pa do predpodne na 15 minuta da se klanja namaz koji se zove duha namaz, pa ima u ovoj knjizi malo govora o tome, ali to je izuzetno vrijedan namaz. Kaže Allahu poslaniku u vjerodostojnom hadisu, kada god vi osvanete, pošto čovjek ima 360 zglobova u tijelu i svaki zglob treba za njega dati sadaku, zato što nismo ko roboti. Pogledajte kako ljudsko tijelo fercera. Pa kaže Allahu poslanik, za svaki zglob, svaki dan treba dati sadaku. Pa kaže, elhamdulillah, pa subhanallah, la ilaha illa je sadaka.
360 globova, ali kaže sve to mijenja dva rekiata duha namaza. Pa tamo negdje oko 8 sati zajutra, 9, 10, 11, na nekoj pauzi odvojiš se i klanjaš dva rekiata duha namaza. Zahvališ Allahu na nijametima, na blagodatima pokretnosti naših zglobova. S druge strane, vrijednost noćnog namaza. Ja, Rab, nama teško klanjati 5 vakata farza. Allahov poslanik klanja noćni namaz toliko da mu noge oteknu. Ali poslušajte ovaj hadis. Vjerujem da je odgovor svima nama. Znate kako nam se ono desi, ustaneš, na kaže, ko da je me voz pregazio, mrzovolja, nikakav. Evo ti odgovor. U vjerodostojnom hadisu kaže Allahov poslanik, kada čovjek legne spavat na veći, dođe šetan i na potiljku mu sveže 3 čvora. Pa kaže, ako ustane u toku noći i spomene Allaha, Elhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur, hvala Allahu koji me oživio nakon što me usmrtio. Kaže, ako ustane i spomene Allaha, jedan čvor se odriši. Ako abdesti, još jedan. I ako klanja dva rekiata, odriši se sve 3 čvora. I slušaj sad. I kaže, ustani sutra vesel, pun elana. A kaže, ako to ne uradi, ustani mrzovoljan. Ustani, kaže, e to je ono, ustanimo mrzovoljni. Zašto? Zato što se još šetanski, znači, užnjevi nisu razvezali na našim glavama. Isto tako, u stvari koji se vezuju za namaz, jeste i klanjanje u prvom safu. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, uzvišeni Allah i njegovi meleki donose salavate na ljude koji klanjaju u prvom safu. I kraj što se tiče ovoga prvog dijela, a to je vrijednost namaza, abdest. Dosta puta insan ode abdest i nije svjestan kako je to veliki ibadet. Mnogo je hadisa koji smo mi citirali o vrijednosti abdesta. Evo jedan hadis. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada čovjek abdesti, pa opere lice sa posljednjom kapi vode, padnu svi grijesi koje je uradio sa licem, sa očima. Kada, kaže, čovjek opere ruke sa zadnjom kapi vode, padnu grijesi koje je činio rukama. Kada opere noge sa zadnjom kapi vode, padnu grijesi koje je činio nogama. Pa prilikom abdesta da čovjek ima taj osjećaj da na taj način se opraštaju čovjekovi grijesi. To je nešto rezimirano u ovom prvom poglavlju. Drugo poglavlje, rekli smo, govori o greškama u namazu. Svakako, da neko ne bi prigovorio i kaže, otkud vama ideja da pišete o tome. Prva stvar, sunnet Božijeg poslanika je bio, kada god vidi da neko pogriješi, on odmah ispravlja. Vidio jedne prilike čovjeka kako brzo klanja, pa kada je došao poslaniku, hadisu Buhari i Muslimu, i možda sam ga 5 ili 10 puta citirao u ovoj knjizi, kaže mu Allahu poslanik, irđa, fesalli, fine kelem tu salli, vrati se, klanjaj, nisi klanju. I koliko drugih ashaba je Božji poslanik popravio. Pa je, znači, potrebno kada se primijeti određena greška da se o tome govori. Islamski učenjaci od davnina pišu posebne knjige. Šejh Hasan el-Mešhur, poznat jedan veliki alim, napisao je veliku knjigu koja se zove Kaulun Mubin fi Ahtail Musallin, velika knjiga o greškama klanjača. Pa znači, ovo što smo mi uradili, ja sam zaista pokušao da ukažem na neke najbitnije greške u namazu i nije to, hajde da kažemo, nikakva inovacija. I poslanik je ukazivao ljudima i ulema je pisala velike tomove knjiga o greškama u namazu. Rekao sam, kada kažemo greške u namazu, pošto imamo neke ibadete prije namaza, pa abdest, pa gusul, pa odlazak u džamiju, pa uvjeti namaza, o svemu tome smo rezimirano govorili. Pa primjera radi, evo nekoliko primjera. Pošto u većini slučajeva kada hoćemo abdestiti, idemo u toalet. Ja neki dan s jednim čovjekom razgovaram, pa smo nešto
Rekao, kad se ulazi u WC, rekni se bismillah. E, kaže, bismillah i kad se u WC ulazi. Gdje će se veli govorit bismillah kad se uđe u WC? E, rekao, to je tvoje gospodine neznanje. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, doista su WC-ovi, toaleti, mjesta gdje se okupljaju džini i šeitani. Pa kaže, kada ulazite u toalet, učite dovu Allahumma inni a'udhu bike min al-khubthi wal khaba'ith. Dova se uči prije ulaska u WC. U drugom hadisu kaže Allahu poslanik, pošto su to mjesta gdje ima džina i šeitana, vi znate da kod nas, bez pretjerivanja, 50% ljudi u Bosni ima problema sa džinima i šeitanima. Jer se ne znamo na vrijeme zaštititi. Kaže Allahu poslanik, ko rekne bismillah, prije nego što uđe u toalet, on će na taj način, kaže, staviti zastor između sebe i džina. Pa ga džini u WC-u ne mogu vidjeti. Ne mogu vidjeti njegove avrete sa riječima bismillah. Kada ste čuli nekoga kad ulazi u WC da rekne prije ulaska bismillah, da prouči dovu? Pa smo ukazali na te neke stvari koje su nepoznanica našim narodu. Kada u pitanju konkretno abdest, imamo podosta grešaka koji se vezuju za abdest. Ja sam spomenuo, evo primjera, radi jednu, učenje abdestnih dova. Ja znam da ljudi uvijek samo abdestne dove zapinjete. Nije problem. Problem je što to, zamislite, čovjek je primio islam. I vi mu kažete, moraš naučiti 10 abdestnih dova, koje nemaju utemeljenje, nikako, poslanik to nije govorio, a sahabi to nisu govorili. On dok nauči ti 10 dova, može naučiti 10 kuranskih sura. Pa smo ukazali na određene postupke neispravne prilikom abdesta, prilikom ulaska u toalet, ali uvijek na kraju nekog poglavlja rezimirano smo spominjali kako se ponašati u toaletu, kako ispravno abdestiti, kako je abdestio Božji poslanik. Neke greške u gusulu. Ja lično sam slušao ljude, Bošnjake, šta kaže gusul, šta džunupluk? Po našoj vjeri, čovjek ako ima intimni kontakt sa suprugom, on je džunup, mora se okupat da bi njegov namaz bio validan. Allahu poslanik kaže, La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Kada neko od vas nije pod abdestom, namaz mu se ne prima dok ne abdesti. Pa čovjek ako je džunup mora se okupat, i on i supruga. Pa imamo ljudi muslimana koji šta džunupluk. S druge strane isto tako, ja sam odrastao na selu, vi svi znate da sam ja sa sela. Kod nas je bilo kad odeš u šumu, pa nešto ne ide dobro, sve nešto puca, sve se nešto prevrči, kaže, neko je danas džunup u šumi. Znači, džunup osoba je nekakva baksuzna. To je neispravno. To je pravna nečistoća, ne stvarna, pravna. U hadisu Buharije i Muslima stoji da je Ebu Hurejra jedne prilike hodio sa poslanikom, vodili su se za ruku. Pa kad su sjeli, Ebu Hurejra se lagano izvuku, otišao i okupao se i došao. Kaže mu poslanik, a često bio ti Ebu Hurejre, hadisu Buhari i Muslimu. Kaže poslaniče, bio sam džunup, pa me je bilo stid da sjedim kod tebe u takvom halu. Kaže Boži poslanik, subhanallah, innel mu'mine la jenđus, nije musliman kao džunup nečist. Pa je imam Buharija spomenuo taj hadis u svome sahihu, kaže, može čovjek u džunup stanju izići napolje, otići u prodavnicu, ali treba da se što prije okupa kada nastupi namaz da može da klanja. Pa smo govorili, znači, i o tim neispravnim postupcima vezanim za šerijetsko kupanje. Isto tako o greškama vezanim za ezani i kamet. Imamo dosta grešaka. Prije toga velik broj ljudi ne zna nagradu za ezan. Kaže Allahu poslanik, kaže, najduže vratove, zato što će iščekivati nagradu, na sudnjem danu će imati muezini. Kaže Allahu poslanik, muezinu će svjedočiti na sudnjem danu sve što čuje njegov glas. I onda mi dođemo i pritisnemo kasetofon i on uči. Jedan veliki pravni kolegi prije 30 godina zasjeduje u Meki i tada su raspravljali može li se ezan učiti na kasetu. Prije 30 godina po konsenzusu kažu ne može. Učenje ezana CD-om i kasetom je neispravno. Ljudi u mjestu gdje se tako ezan prouči su griješni. Jer je učenje ezana fard kifaje. Ako se prouči na CD-u neispravno. Pa smo u ovoj knjizi ukazali i na taj
na tu grešku i mnoge druge greške vezane za ezan i za ikamet. Imamo 5 ili 6 uvjeta za namaz, pa za svaki taj uvjet imaju greške. Evo, i svakog uvjeta samo jedna greška da pređemo na skrušenost namaza. Prvi uvjet je pokrivanje stidnih dijelova tijela. Nerijetko nam se dešava, naša omladna dođe preko ljeta u džamiju otkrivena leđa, jer je kratka majica, otkrivena koljena, sada imamo u modi pocijepanu odjeću. To je sve upitno. Sestre naše koje se pokriju, ali ne pokriju kako treba, žena u namazu mora pokriti sve osim lica i šaka i stopala po nekim učenjacima. Žene dođu rukavi do ovdje, otkrivena mahrama, ušnjaci vire dole, noge se vide dole ispod članaka i tako dalje. Prozirna odjeća, sve to čovjek može time dovesti svoj namaz u pitanje. Isto tako, klanjanje u odjeći na kojoj ima živih likova, svakim danom, stojiš iza čovjeka, tam Bruce Lee na njegovim leđima stoji, digo noge. Ti cijelo vrijeme razmišljaš o Bruce Lee u zmajevom gnjezdu, kako se on tamo ganio s onim lopovima. Tekvando, ovako, korida, Čevljanović se bodu na leđima, čoveče, ti cijelo vrijeme o koridi razmišljaš. Hem što je neispravno, zabranjeno, haram, hem što odlači tvoju pažnju. Hadis u Buhari i Muslimu, poslanik je klanjao u odjeći koja imala po sebi široke pruge. Kad je završio, nosite, kaže, ovu moju odjeću, donesite mi jednobojnu odjeću. Ove šare su me, kaže, u namazu odvratile od namaza. Da je poslanik vidio naše Čevljanoviće i da je vidio kod nas karataše, pa čoveče, i zato mi u namazu sam reknemo Allahu Ekber i probudimo se kad se selam preda. Mi smo cijelo vrijeme karate ganjali. O tome ćemo poslije govoriti kad budemo govorili o skrušenosti. Namaz u tjesnoj odjeći, svakim danom sve gori i gori. Znate, za Ramazan djevojke dolaze u helankama. Što žene dolaze, dolaze muškarci u helankama u džamiju. Neka stane čovjek ispred tebe, Allaha mi, stijte gledati u njega. Utego se ko žena kod kući, kako se treba utegnuti. Pa čovjek stoji pred gospodarom, Allahom, gospodarom zemlje i nebesa, treba paziti kako se oblači. Isto tako u ovoj knjizi smo govorili o propisima perde ili sutri. Dosta puta nam se desi, čovjek dođe na džumu i odmah pored vrata i Allahu Ekber. Neispravno. Poslanik kaže, kada klanjate, približite se perdi. Kaže, prvo klanjajte prema perdi. Ima učenjaka koji su rekli da je vađib klanjati prema nečemu. Da li je to stup, da li je to zid i tako dalje. Pa ljudi klanjaju na početku džamije, što je greška. U svakom slučaju, govorili smo u knjizi o propisima redanja safova. Božji poslanik bi uvijek prije namaza okrenuo se, kad se prouči ikamet, i govorio bi steu, stakimu, poravnajte, popunite. Obilazio bi, dodirivao bi. U nas je to zapostavljen sunnet. Ljudi se odalje jedan od drugog ovoliko. Kaže Božji poslanik, ja kao da vidim šeitana kao malo jagnje kako hoda između vas. Safovi se moraju zbiti. Dragi brate, kad klanjaš kod kući, raširi se koliko hoćeš. U safu moraš se dodirnuti ramenima s drugim čovjekom, da šeitan ne hoda između nas. Zato mi u namazu o svemu razmišljamo. Levhe, čitamo gore, prozor gledamo vrijeme kakvo je. Šeitana oko nas, oni kolo igraju. Zbij saf. Ashabi su zbijali saf, noga uz nogu, rame uz rame. To danas u nekim džamijama kad uradiš, da ima ikako fitilj da te potpali, pšu, na Mars. Brate, poslanik i njegovi ashabi tako klanjali, ja rab. Isto tako, prilikom ulaska u džamiju, mnogo ljudi dođe i sjedni, nije, ne klanjate hijetul mešćid. Kaže Allah poslanik, kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjeda dok ne gleda 2 rekiata pozdrava džamiji. Konkretno u namazu, došli smo do namaza konkretno. Ja znam da će neki ljudi malo biti, hajde da kažemo, kritični prema meni. Sama Fatiha. Mi, evo Bosanci, naučili smo velik broj nas Fatihu preko transkripcije. Jedan šejh u arapskom svijetu napisao je knjigu
u kojoj je spomenuo 186 grešaka koje ljudi uče u arapskom svijetu u Fatihi. Ja rab, pa svaki harf je greška. 186 grešaka. Čovjek je pisao knjigu samo o tome. Mi naučimo na transkripciji Fatihu. Nemoguće je učiti Fatihu na transkripciji kada u Fatihi ima koliko hoćete harfova koji nemaju kod nas u bosanskom. Pa se Fatiha kao ključ namaza, la salate li men leka bi fatihatil kitab, nema namaza insanu koji ne prouči ispravno Fatihu. Pa se moramo paziti kako Fatihu učimo, da je naučimo na arapskom. Onda svaki harf sa teštidom u arapskom su dva harfa spojena. U hanefijskom mezhebu, ako čovjek riječ u kojoj ima teštid i ne pritisne taj teštid, ima mišljenje u hanefijskom mezhebu da mora ponoviti namaz. Ijake na'budu wa ijake nesta'in, sa teštidom samo tebe obožajemo i samo od tebe pomoć tražimo. Ijake, bez ijake. Vidi razlike. Ijake, ijake. Kad kažemo ijake na'budu, sunčane zrake obožajemo. Vidi greške. Samo ako ne pritisnemo jedan teštid u Fatihi. Ja znam da je teško, ali ljudi moramo naučiti. Hoćeš u džennet, džennet je skup. Pa treba paziti kako čovjek uči Fatihu. Isto velik broj ljudi, pogotovo malo stariji, pretiču imama. Božji poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, zar se ne boji onaj koji prije podigne glavu prije imam, da mu Allah ne promijeni glavu i njegovo tijelo, umagareći u glavi, umagareći tijelo. Hadis u Buhari i Muslimu, pa je preticanje imama strogo zabranjeno, pa smo i o tome govorili u ovoj knjizi. Generalno, imamo mnogo ljudi kada odu na ruku, požuri, kada se vrate, požuri, kada odu na seždu, požuri i tako dalje. Sve je to neispravno. Allahov poslanik je vidio čovjeka koji brzo klanja, tako. Kaži, irđa, fe salli, fe inne kelemtu salli, vrati se, klanjaj, nisi klanju. Tri puta vratio čovjeka, jer je brzo klanju. Na nas se danas neko ljuti, jeste vi, kaže, hrabri, smijete zaneći namaz, reći da je neispravan. Nisam ja rekao. Muhammed Ali sredatu je sram, kaže, ko klanja brzo, neispravno. Pa smo u ovoj knjizi i na te greške ukazali. Koliko sam puta ljude vidio na seždi, ne spuste čelo i nos. Kaže Božji poslanik u hadisu ibn Abasa u Buhari i Muslimu, naređeno mi da seždu činim na sedam svojih dijelova tijela. Čelo i nos, čelo i nos se po hanefijskom mezhebu moraju spuštati na zemlju. Velik broj ljudi, ja sam gledao svojim očima, kako ne spuštaju čelo i nos na i time se dovodi djelomično i namaz u pitanje, pa je veoma bitno obratiti pažnju na to. Nakon toga zadnje poglavlje, po meni možda i najbitnije, ali nećemo dužiti u njemu možda desetak minuta. Ako smo shvatili bitnost namaza, ako smo popravili greške u namazu, dolazi srž. Recite mi, molim vas, kada ste i jeste li ikad vidjeli nekog da plaće u namazu? Božji poslanik je toliko plakao da mu se znala brada nakvasit, odjeća mu se nakvasi od suza. I Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i tako dalje. Vidjeli ste u Mekki, imam u Mekki, alhamdulillahi rabbil alemin, ar-Rahman, ar-Rahim, Malik je umidin, gotovo, ne može dalje. Mi razli, šta mu je to ove što plaći? Nama sad sporo, kad će on pristati plakat, ja rab. Čovjek plaće, Maliki Jaumidin, vladar sudnjeg dana, razmišlja kako će polagati račun na sudnjem danu. Kod nas mi to paša u cugu, i amin, i veledalin, i sve, amin. Ma čoveče, šumar bi kasnio za tobom tri kruga. Božji poslanik kaže, kada učite ajet po ajet, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pa staniš, razmisli. Šta znači ti riječi? Pa je srž namaza, to je srž namaza. Inna salate tenha anil fahša'i wal munker. Doista namaz odvraća od loših dijela. Jedne prilike Božijem poslaniku kažu, Allahu poslaniće, ima čovjek,
klanja noćni namaz, ali kad ostani krade, kaže, njegov namaz će ga odvratiti od grijeha. Kaže Šejh Albani rahmetullahi alejhi, odvratit će ga kad? Kad bude razumio šta uči. Inna salate tenha anil fahša, doista namaz odvraća od loših grijeha. Pa znači, braćo moja draga i cijenje sestre, ovo je veoma bitno poglavlje, srž namaza. Meni, koliko je poznato, ne znam da postoji pisana riječ na bosanskom, knjiga da govori o tome kako postići skrušenost u namazu. Mi se dosta puta, vjerujem da se svako od vas vidio kako se neko prepiri, da li se kaže amin naglas ili ne, gdje si svezu ruke, ovdje ili ovdje, jesi li digao ovako ili ovako. Kada ste vidjeli da se neko s nekim raspravlja o skrušenosti? Ja nisam nikad. Jer smo polupali lončiće. Pa je srž namaza skrušenost u namazu. Pogledajte šta kaže Božji poslanik alejhi salatu vesselam kada govori o skrušenosti. Čovjek ako skrušeno klanja, to je razlog da plači. A plakanje i straha prema Allahu, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, u vatru neće ući čovjek koji je plakao iz straha prema Allahu. Pa namaz kada je sa skrušenošću obavlja, odvraća od grijeha. Namaz takav, čovjek će za njega imati veliku nagradu. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, ima ljudi, pazite dobro, koji klanjaju 60 godina i ni jedan mu namaz nije primljen. Allahu ekber. To je rekao onaj koji ne govori po hiru svome. 60 godina čovjek klanja i ni jedan. Kažu, zašto Allahu poslaniče? Kaže, možda je upotpunio ruku, ali kaže, nije upotpunio seđdu, brzo klanju. Možda je upotpunio kaj seđdu, ali nije upotpunio ruku. Klanjao je kako? Brzo. Nije klanjao skrušeno. 60 godina. To je najveća propast. To je veća propast nego ko nije klanjao. Onaj ko nije klanjao, okej, nisam klanjao i kazna. Ovaj klanjao jadnik i ništa mu se nije primilo. Pa klanjati treba onako kako je pojasnio Božji poslanik alejhi salatu vesselam. Vidjeli smo da Allahov poslanik je vraćao ljude da ponovi namaz ako klanjaju brzo. Konkretno, zadnjih 5 minuta i manje. Kako? Kako? Nekoliko savjeta, svakako ne mogu vam sve kazati, onda nećete kupiti knjigu. Nekoliko savjeta kako jačati koncentraciju namazu. Prva stvar, spoznajom Allaha. Ako čovjek spozna pred kim stoji, ako spozna njegovu veličinu, gotovo. Kako ćemo spoznati Allaha? Izučavajući njegova imena i svojstva i gledajući u njegova stvorenja. Pogledajte kosmos. وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ. I u vama samima. Zašto ne pogledate? Pogledajte samo sklad ljudskog tijela. Pogledajte oči. Pogledajte usta, pogledajte uši, ljudsko srce, bubrezi, nervni sistem, koža. Znači, savršenstvo. لَقَدْ خَلَقْنَ الْإِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Mi insana stvaramo u najljepšem obliku. Pa insan da spozna Allaha gledajući u njegova stvorenja, spoznavajući Allaha. Evo vam nekoliko imena Allaha subhanahu wa ta'ala. Nažalost, naše neznanje je toliko da mi skoro pa malo znamo o našem gospodaru. Slušajte, uzvišeni Allah je Rab, gospodar svjetova. On je El Melik, vladar. On je Ar Rahman Ar Rahim, milostivi i samilosni. On je El Azim, veličanstveni. On je El Semir, koji sve čuje. El Basir, koji sve vidi. El Alim, sveznajući. El Kudus, čisto bilo kakve mahane. El Mutakabir, gordi. El Khaliq, stvoritelj. El Gafur, koji oprašta. Ar Razak, onaj koji daje na faku. El El Halim, blagi. Ar Raqib, koji sve motri. El Kerim, plemeniti. El Haq, najveća istina. El Haj, vječno živ. El Samed, utočište svakome. Et Tewab, koji prima pokajanje. El Karib, onaj koji je blizu. El Ganij, bogati neovisan. El Hadi, koji upućuje napravi put. El Muhit,
sveobuhvatni, en-nasir, koji daje pomoć, el-galib, apsolutni pobjednik, el-hakim, mudri. Ovo su samo neka imena od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Drugi način, zapamtite večeras, nemoguće, vidite ste magnet, kako se neće spojiti, brzo klanjat i skrušeno nemoguće. Ili brzo, pa nije skrušeno, ili skrušeno, pa polako. Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu zabranio da se kljuca u namazu, kažu islamski učenjaci, time se aludira da se brzo klanja. Da bi se popravila naša koncentracija i skrušenost, najbolje klanjati u prvom safu, da nas niko onim karatašima ne uznemirava. Isto tako, ne klanjati kada imaš potrebu za toaletom. U hadisu Buhari i Muslima kaže Božji poslanik, čovjek neka ne klanja ako ima potrebu za toaletom. Otiđi, obavi fiziološku potrebu da bi mogao skrušeno klanjati namaz. Isto tako, rekli smo, namaz prema perdi, da čovjek klanja prema sutri, i to povećava, kao što spominju islamski učenjaci, koncentraciju. Razumijevanje onoga što učimo. To je možda najbitnija stvar. Zamislite sad da neko meni dođe od vas i neku mi kinijesku pjesmicu pjeva. Šta ću Allaha ti ja razumiti? Ja se dičim, ja se čudim čovjeku koji klanja 50 godina i ne razumije. Odvojite 5 dana, naučite prijevod Fatihe, prijevod Subhaneke, prijevode Uzije, prijevod Bismile, prijevode Tehijatu, da kad klanjamo, da znamo šta klanjamo. Da kad klanjamo, da znamo šta klanjamo. Isto tako, sjećanje na smrt. Hoćeš klanjati, pomisli da ti je to zadnji namaz. Možda više nikad neću klanjati. Jednom čovjeku kaže Božji poslanik, kaže, oporuči mi. Kaže, kada klanjaš, salli salate muveddi'in. Klanjaj namaz onoga ko se oprašta od dunjaluka. Zadnji namaz. Isto tako, spoznaja da ćemo od namaza imati koliko smo bili koncentrisani. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, čovjek završi namaz, a od njega mu samo upišu desetinu, nekom je devetinu, nekom osminu, nekom sedminu, nekom šestinu, nekom petinu, nekom četvrtinu, nekom trećinu, nekom polovinu. Koliko si bio prisutan u namazu, toliko ti se namaza i upiše. I na kraju zadnja stvar, govorili smo o tome malo duže, borba protiv šetanskih vesvesa, jedan od veoma bitnih metoda da bi čovjek klanjao skrušeno, da zna kako se boriti protiv šetana. Kaže Božji poslanik u vjerodostojnom hadisu, kada čovjek počne klanjati, dođe mu šetan, i mi to svi znamo, nešto si izgubio, ne možeš sjetiti da si kruh. Ja rekneš Allahu ekber, kaže jedno gore na vetrini, elhamdulillah. Pa kako je istinita riječ, rekao i poslanik prije 1600 godina. Kaže, kada neko od vas stane klanjat, dođe mu šejtan i kaže, uzkur keza, uzkur keza, sjeti se kaj toga, znaš kad si išao na ekskurziju, znaš kad si bio mal, znaš kad si slomio nogu, znam i ti za njim, znaš li, znam, znaš li, znam. Kaže, hođa selam aleikum, ja rab gdje sam bio. Pa kaže Allahu poslanik, on toliko insana zavede da ne zna koliko je klanju. I zaista, ja prvi dosta puta, ja rab sam 3 ili 4. Ne znam koliko sam klanju. Pa znači, ovdje smo na kraju knjige govorili o šejtanskim vesvesama, kako nastaju i kako se protiv njih boriti. U svakom slučaju, braću moja draga i cijenje sestre, samo, znači, pola minuti. Znači, ovaj primarni cilj pisanja ove skromne knjižice jeste da oni ljudi koji ne klanjaju, da ih postaknemo da klanjaju. Da oni koji klanjaju, a imaju neke greške, da ih popravi. Da budemo jedni prema drugima tolerantni u pogledu pitanja koja su sporedna, dizanje ruku, amin, micanje prsta. To ne zaslužuje da jedni prema drugima budemo neprijateljski raspoloženi. Ja, Allah zna, imao sam cilj da ova knjiga popravi stanje našeg naroda. Definitivno, pogriješio sam na mnogo mjesta, svi koji u ovoj knjizi greške, volio bi da mi na lijep bratski savjet ukažu na te greške. Smatram da to što sam pisao sa iskrenim namjerom da popravim stanje je dovoljno da mi se tolerišu greške i da mi se na njih ukaže na najljepši način.